Poštovani prisutni, uvaženi gosti, eselamu alejkum i dobroveče. Dobrodošli u Bošnjačko nacionalno vijeće, najviše političko i predstavničko tijelo Bošnjaka Sandžaka. Bošnjaci, a i svi građani Sandžaka, dane 25., 26. i 27. oktobar obilježavaju kao dane samopredjeljenja u čast referenduma građana Sandžaka održanog 1991. godine za potpunu političku i teritorijalnu autonomiju Sandžaka. Više puta kroz historiju sandžački Bošnjaci i njihovi politički lideri na različite načine ukazivali su na nepodnošljiv položaj u kojem se nalaze Bošnjaci na ovom području i na nerješen status regije Sandžak. Početkom 20. vijeka Bošnjaci su donošenjem Sjeničke rezolucije na konferenciji koja je održana 13. i 14. avgusta 1917. godine u Sjenici zahtijevali od tadašnjih vlasti da riješi bošnjačko nacionalno pitanje i pitanje regije Sandžak. Tijekom Drugog svjetskog rata Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka garantovalo je Sandžaku status autonomije, odnosno federalne jedinice u budućoj Jugoslaviji, što je bilo u skladu sa interesima i potrebama i Bošnjaka, i Srba, i Crnogoraca, i Albanaca i drugih naroda koji na prostoru Sandžaka vijekovima žive. 25., 26. i 27. oktobra 1991. godine na osnovu odluke Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka održan je referendum građana Sandžaka o autonomiji Sandžaka. Referendum je organizovan u svim opštinama u Sandžaku, ali i drugim mjestima gdje privremeno žive i rade građani u inostranstvu. Referendumsko pitanje je glasilo: da li ste za potpunu političku i teritorijalnu autonomiju Sandžaka sa pravom priključenja jednoj od suverenih republika. Tih dana građani regije Sandžak su jasno iskazali volju i izjasnili se u kakvom društvenom i političkom sistemu žele da žive i rade. Značaj datum održavanja referenduma za bošnjački i druge narode koji žive na području regije Sandžak je nemjerljiv, jer su građani regije Sandžak u tom periodu pokazali jedinstvo i opredjeljenje evropskim vrijednostima i očuvanju mira, očuvanju međuvjerske i međunacionalne tolerancije i suživota na prostoru Sandžaka. Bošnjačko nacionalno vijeće na svojoj sjednici održanoj 20. avgusta 2015. godine donijelo odluku o proglašenju dana od 25. do 27. oktobra za dane od posebnog značaja za Bošnjake i oni se obilježavaju kao dani samopredjeljenja. Ove godine program obilježavanja dana samopredjeljenja započinjemo promocijom knjige Aćif Efendija Hadži Ahmetović Bljuta, velikan Sandžaka, autora Ismeta Azizija u izdanju fondacije Memorialni centar Hadžet. Izuzetnu čast nam čini da večeras imamo priliku prezentovati, govoriti i slušati o velikanu Sandžaka, Aćifu Hadži Ahmetoviću. Aćif Hadži Ahmetović rođen je u Novom Pazaru 1887. godine. U narodu je poznatiji kao Aćif Efendija, bio je najistaknutiji sandžački političar u to vrijeme i centralna figura društveno-političkog organizovanja Bošnjaka Sandžaka. Aćif Efendija je u Sandžaku ostao poznat kao jedan od osnivača, a kasnije predsjednik političke stranke Džemijet, narodni poslanik u Skupštini Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca i Skupštini Kraljevine Jugoslavije, zatim načelnik Sreza i kao čovjek koji je organizovao odbranu građana Novog Pazara od četničkih napada tokom Drugog svjetskog rata. Kao jedan od nacionalnih heroja Bošnjaka, Aćif Efendija ostaje upamćen i kao čovjek koji je pored odbrane Novog Pazara od napada četnika zaustavio dalje iseljavanje stanovništva iz Sandžaka. Streljan je odlukom komunističkog prekog suda 1945. godine. Bošnjačko nacionalno vijeće u Novom Pazaru 2012. godine, koja je proglašena godinom kulture sandžačkih Bošnjaka, u znak sjećanja na Aćifa Efendiju Hadži Ahmetovića postavilo tablu na mjestu gdje je nekada bila kuća Hadži Ahmetovića.
O ovome se mnogo više detalja, analize i istraživačkog pristupa pisano je u knjizi autora uvaženog profesora Ismeta Azizija pod nazivom Aćif Efendija Hadži Ahmetović Bljuta, velikan Sandžaka. Ova knjiga predstavlja prvo ovakvo djelo po obimu i sadržaju objavljeno na bosanskom jeziku. O ovom djelu večeras govorit će nam Muhedin Fijuljanin, potpredsjednik vijeća i urednik izdanja na bosanskom jeziku, zatim profesor dr. Neđmedin Spahiju, recezent, profesor dr. Hivzo Gološ i autor Ismet Azizi. Dobrodošli. U ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća zahvaljujem gospodinu Aziziju što je odabrao baš ovaj datum za promovisanje svog rada, a promoterima želim dobrodošlicu. Muhedin Fijuljanin, potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća i jezički urednik knjige o Aćifu Efendiju Hadži Ahmetoviću na bosanskom jeziku. Muhedin Fijuljanin je rodom iz Sjenice, po zanimanju je diplomirani politikolog, pokretač, osnivač i prvi glavni odgovorni urednik časopisa za društveni život i kulturu sandžačkih Bošnjaka, Bošnjačka riječ. Fijuljanin je objavio niz značajnih funkcija u lokalnoj samoupravi Sjenica i bio član više općinskih republičkih radnih tijela. Višegodišnji je član i funkcioner Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Bio je i državni sekretar u Ministarstvu prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja u periodu od 2012. do 2014. godine. Autor je monografija Sandžački Bošnjaci i Sandžak, te monografija o Novom Pazaru, Sjenici, Tutinu, Prijepolju, Novoj Varoši i Priboju, reditelj nekoliko kratkometražnih dokumentarnih filmova i urednik tri knjige i dva naučna zbornika. Gospodine Fijuljanin, bujru. Zahvaljujem se, assalamu alaikum. Ja se srdačno selamim, pozdravljam. Koristim ovu priliku da svim građanima Sandžaka čestitam dane samopredjeljenja. Referendum o autonomiji Sandžaka je jedan od historijskih datuma u modernoj historiji sandžačkog naroda i on predstavlja sigurno jedan događaj o kome će generacije u narednom periodu govoriti i pisati i sigurno da će na osnovu rezultata referenduma se bazirati i politika sandžačka i u narednom periodu. Ja sam imao priliku da i zadovoljstvo da kažem da budem urednik ovog veoma značajnog rada, prvog ovakvog rada o Aćifu Efendiji Hadži Ahmetoviću i u saradnji sa uvaženim profesorom Azizijem pokušali smo da napravimo nešto što u našoj periodici nismo imali, odnosno da napravimo ovo izdanje koje večeras ćemo promovisati. Sama knjiga sastoji se od 6 poglavlja i obrađuje u potpunosti lik i dijelo Aćifa Hadži Ahmetovića Bljute. U prvom poglavlju, pod nazivom Novopazarski Sandžak u fokusu historije, autor nam govori o historiji Sandžaka, njegovom geografskom položaju, njegovom statusnom određenju na Berlinskom kongresu. Autor u tom smislu ističe da je Sandžak jedna kompleksna regija i vrlo značajna u historijskom, geografskom, geopolitičkom, geostrateškom i vojnom smislu. Status corpus separatum koji je Sandžak stekao nakon Berlinskog kongresa 1878. godine nije izmijenio postojeće političke i ekonomske aspiracije Austro-Ugarske i novonastalih državica koje su nastojale da u njemu ojačaju i prošire svoj uticaj. Kongres nije omogućio da se kneževine Crna Gora i Srbija teritorijalne prošire prema Novopazarskom Sandžaku sa kategoričkim austro-ugarskim stavom da je zemljište potrebno da se sprovede gvozdeni put koji se pravi kroz Bosnu preko Sarajeva, da se poveže sa Mitrovicom i Solunom, čiji je geografski i geopolitički položaj nakon izdvajanja iz bosanskog vilajeta znatno mijenjao ulaskom u sastav kosovskog vilajeta. Kako navodi autor, nakon balkanskih ratova počinje veliko iseljavanje mjesnog muslimanskog stanovništva za Tursku i druge zemlje. Ovo se prije svega čini zbog izvršenih zločina prema njima. Posebno iseljavanja su bila intenzivna na Pešteru. Zločinačka djela vojnih snaga, pored ubistava i tortura nad golorukim narodom, bile su praćene i pljačkama, paljenjima kuća i drugim zločinima.
U drugom poglavlju autor nas upoznaje sa porodičnim stablom Ađi-Bađi Metovića, njegovim životnim putem i političkom aktivnošću. Autor navodi da je početak 1919. godine bio odlučujući moment života Ađi-Bađi Metovića Bljute. Tada se on vraća u rodno mjesto i od tog trenutka počinje njegova politička karijera. Nakon konsultacija i već preduzeti aktivnosti na stvaranju obrazovne i kulturne organizacije Baškimi, Nedžib Draga i Aćif Bljuta formiraju u Skoplju organizaciju Džemijet, ujedinjenje. Na osnivačkoj sjednici održanu u Skoplju 19. decembra 1919. godine za predsjednika stranke izabran je Nedžib Draga, jedan od najviđenijih mladoturskih političara među Albancima, stariji brat budućeg lidera Džemijeta, najbližeg Hadži Ahmetovićevog saradnika Ferhata Drage. Aćif Hadži Ahmetović Bljuta je izabran za sekretara te stranke. Zbog njegove spremnosti u Džemijetu i političke podrške prema Ferhatu Dragi, Aćif je postavljen na čelu liste kandidata Džemijeta za okrug Štavica Tutin na parlamentarnim izborima marta 1923. godine. Džemijet je na ovim izborima prošao dosta dobro, dobiše 14 mandata i kao partner koalicije ulazi u vladu Nikole Pašića. Aćif Bljuta u ovoj izbornoj jedinici postigao ubjedljivu pobjedu, dobiši 51,78% glasova. Do sredine 1924. godine Aćif Efendija već postaje jedan od političara s najvećim uticajem u Džemijetu. Nakon javnih nastupa Aćifa Efendije, Nikola Pašić poziva ga da uoči krize marta 1924. godine, ističući da vlada čini napore da popravi veze sa Džemijetom. Jačanje Džemijeta i promovisanje sve više slobodnih njenih predstavnika, kao i približavanje opozicije sa Seljačkom republikanskom hrvatskom strankom na čelu sa Stjepanom Radićem, zajedno sa posvećenim kontaktima sa Jugoslovenskom muslimanskom organizacijom, nije odgovaralo Nikoli Pašiću. Uz pomoć suda on je uspio da organizuje eliminacija Džemijeta sa političke scene Kraljevine SAS. Aćif Efendija i Ferhat Draga označavaju se kao ličnosti prema kojima treba vršiti policijski pritisak. Na izborima 1925. godine Nikola Pašić naterao je nasiljem muslimane Sandžaka da glasaju njegovu radikalnu stranku. Milutin Živković, pozivajući se na Ejupa Mušovića u dijelu Novi Pazar i okolina, piše kako bi lokalne muslimane sprečili da izađu na izbore i glasuju za Aćifa Hadži Ahmetovića, među pretučenima je bio i njegov otac Emin Bljuta. Ova grupa je bila naoružana hladnim i vatrenim oružjem. Nasilje se nastavili i posle glasanja, kada su radikali na čelu sa sreskim načelnikom Živkom Šušićem ubili troje muslimana, a mnoge druge maltretirali i opljačkali. Političke akcije i ostale različite mjere koje s vremena na vrijeme preduzima vlast i radikalna partija u očima najvećeg dijela muslimana Aćifa su pretvorili u ratnika i nacionalnog heroja, zaštitnika muslimana, a on je sve to koristio veoma vješto. Ekonomski pripadao je grupi najbogatijih muslimana u gradu, bio je predsjednik upravnog odbora Trgovačke banke u Novom Pazaru, predsjednik udruženja trgovaca, akcionar u električnoj centrali i vlasnik dućana mješovite zanatske robe u Novom Pazaru. Od prve polovine 1938. godine pa sve do polovine 1940. godine bio je član uprave i skupštine islamske zajednice u Skoplju. Imao je svoje ljude u Gajretu, Merhametu i odboru Vakufa. Sve ovo pomoglo mu je da za vrijeme Kraljevine SAS i Jugoslavije afirmiše se kao političar broj jedan iz reda muslimana na području Novog Pazara u okrugu Deževa. Darko Tanasković u vezi sa Aćifom Efendijom, pored ostalo, kaže: njegovu političku ličnost sagradio je na religioznoj osnovi, na osnovu predanosti islamu, personalnoj harizmi i bogatstvu stečenom u periodu između dva rata, baveći se trgovinom. Prema savremenicima, Bljuta je bio pod uticajem sufizma i pored toga često se pojavljivao u različitim džamijama, ali ne samo zbog verskih osjećanja, već i da bi održao političke govore, proširujući na ovaj način svoj politički uticaj. Psihologiju mase je shvatio dobro, dobro je razumeo i sveštinom je upotrebljavao demagogiju i populizam.
Pored ovoga, jedan njemački izvor godine 1941. Ačef Efendiju opisuju kao markantnu figuru iz kojeg izbija energija. Autor opisuje i ubistvo Ačefa Efendije. Nakon prodiranja jugoslovenskih partizanskih snaga na tim prostorima, u čijim su redovima priključili i četnici, neki borci odlaze u pravcu Kosova, Grčke i Albanije. Ovim putem su se povukli braća Drešević i Hasanaga Zvizdić. Sa braćom Drešević je pošao i Ačef Efendija Bljuta. Prema izjavi Hatidže Hatke Čarovac Nikšić, u prisustvu mlađe sestre Beke Čarovac Koca date autoru, Ačef Efendija je promijenio odluku i u zadnjem trenutku riješio da se vrati u Novi Pazar. Tada se obratio Biku Dreševiću riječima: ja se u Pazar vraćam, pa nek bude šta će biti. Nisam kriv, mene neće da zaborave pazarska djeca. Ačef je ostao u Đakovici među svojima sve dok se nije predao organima partizanske vlasti, lično Ali Šukrije, koji su ga odveli u Novi Pazar. Nakon neviđene torture koja je trajala 3 nedjelje, pripadnici partizanske tajne službe OZNE streljaju Ačefa Efendiju i njegovog najbližeg saradnika Ahmeta Dacu. Presudom suda vojne divizije područja Sandžaka broj 6 od 19. januara 1945. godine Ačef Bljuta je osuđen na smrt. Vojni dužnosnici su na početku tražili javno vješanje, ali je ta odluka revidirana. Insistiralo se da likvidacija bude javna, pa je pogubljenje izvršeno 21. januara 1945. godine u 11 sati u Novom Pazaru pred masom građana, silom dovedeni na mjestu gde je pogubljeno preko 1500 ugledne nevinih građana. Tijela obješenih i strijeljanih Bošnjaka partizani su bacali u velike rupe na Hadžetu, koje su nastale nakon savezničkih bombardovanja krajem rata. Sutradan bi u čaši istakli spisak ubijenih koji su partizani nazivali narodnim izdajnicima. U trećem poglavlju knjige autor opisuje stanje u Sandžaku između dva rata, posebno se fokusirajući na formiranje džemijeta, te državni teror i nasilje protiv albanskog pokreta i otpor Albanaca i Bošnjaka. Autor u ovom poglavlju opisuje i monstruozna ubistva bošnjačkog stanovništva u Sandžaku, među kojima i onaj u Šahovićima. Masakr u Šahovićima, Pavinom polju, Vranješu i okolnim selima bio je najveći zločin protiv stanovništva muslimanske pripadnosti za vrijeme mira u Kraljevini SAS, dakle za vrijeme mira. U narednim danima, 9. novembra 1924. godine, dogodila se najkrvavija drama nad stanovništvom Šahovića. Zločin se dogodio kao posljedica ubistva načelnika sreza u Kolašinu, penzionisanog učitelja Boška Boškovića. Ovo je ubistvo tada pripisano Jusufu Mehonjiću, kačačkom vođi koji u ovo vrijeme nalazio u Albaniji. Noću između 9. i 10. novembra 1924. godine sačinje je plan za likvidiranje stanovnika Šahovića. Među njima ljudima koji su sačinili ovaj plan bio je Nikola Đilas, otac Milovana Đilasa, koji kasnije piše u njegovoj knjizi u vezi ovog strašnog zločina. Akcija za uništenje Šahovića povjeruje se Nikoli Đilasu sa ukupno 2000 naoružanih ljudi iz različitih krajeva Crne Gore. U vezi sa ovim i Milovan Đilas piše u njegovoj knjizi Zemlja bez pravde: muslimanskom sveštenstvu iščupane su brade i nacrtan im je krst na njihovim glavama. U jednom selu jednu grupu ljudi vezali su žicama oko stoga sijena i naložena je vatra. Nakon ovoga dugo se govorilo o načinu paljenja ljudi u plamenu. Jedna grupa napala je jednog seljaka u njegovoj kući u jednoj dalekoj zoni. Seljak tek što je bio ogulio jedno jagnje i objesio ga je na stablo jedne šljive. Imale su namjeru i njega ubiti da potpale njegovu kuću, ali obješeno jagnje inspirisalo ih je da rade isto i sa seljakom, da ga ogule i objese isto. Jedan od njih udara ga sjekirom i dijeli tijelo na dva dijela. Ovi dijelovi svjedočenja nalaze se u verziji na engleskom jeziku, dok su u verziji na srpskom jeziku Besudna zemlja brisani. O pokolju muslimana u Rožanskoj kraju, koji je se dogodio odmah poslije onog u Šahovićima i Pavinom polju, pisala je Sarajevska pravda pod naslovom Rožajsko klanje.
U ovom listu, pored ostalog, navodi se da je grozan pokolj muslimana u Rožaju izvršen poslije onoga u Šahovićima i Pavinom polju. U četvrtom poglavlju, pod nazivom Istočni Sandžak, drugi svjetski rat i uloga Acifa Bljute u odbrani Novog Pazara, autor opisuje ulazak njemačkih trupa u Novi Pazar i uspostavljanje nove vlasti, period nakon uspješne odbrane Novog Pazara, kao i obrazovne prilike na ovom području ulazak komunista u Novi Pazar. Autor također obrađuje i odbore za zaštitu muslimanskog stanovništva. Ovi odbori su narodu iz autora više poznati kao jedinice muslimanske narodne milicije. Ove jedinice počele su da se formiraju u drugoj polovini 1941. godine i na početku 1942. godine imali su cilj za odbranu sela naseljeni Albancima i Bošnjacima od četničkih jedinica, ali i onih partizanskih. Autor ovom poglavlju knjige opisuje četničke napade na Sjenicu i Novi Pazar krajem 1941. godine. U petom poglavlju autor nam donosi stavove političkih predstavnika o Acifu Efendiji i njegovim historijskoj ulozi, navodići da većina srpskih autora optužuje i krivi Acifa Hadžiahmetovića za zločin prema srpskom stanovništu, te da su stajališka nekih političara danas u Sandžaku, u Srbiji, Beogradu i na Kosovu po tom pitanju disonanti. Šesto poglavlje knjige donosi nam dokumenta, faksimile, slike i mape korišćene za potrebe dodatnog rasvjetljavanja lika i dijela Acifa Hadžiahmetovića i prilike u kojima on radio i djelovao. Dakle, knjiga sama je veoma kompleksna i sadrži sve podatke o Acifu Hadžiahmetoviću Bljuti, njegovom političkom djelovanju i radu. I ja koristim priliku da izdavaču ove veoma značajne publikacije, jer se na neki način po prvi put odaje priznanje ovom velikanu Sandžaka, koji je zaista bio velikan, po prvi put se javno prezentuje njegov lik i djelo i zaista velika zahvalnost i samom autoru, izdavaču ovog izdanja. Ja čestitam gospodinu profesoru Ismetu Aziziju na ovom izdavačkom poduhvatu.